Petočana porodica Milanke Jokića, supruge poginulog borca Vojske Republike Srpske, živi od 635 konvertibilnih maraka mjesečno i u porodici niko nema stalno zaposlenje. Nemoguće je da samo boračka populacija i penzioneri osjete recesiju, kaže Milanka Jokić, predsjednik odbora porodica poginulih boraca opštine Pale, i dodaje da nisu zadovoljni nacrtom zakona jer nije određena osnovica po kojoj će biti isplaćivane invalidnine. I mi možemo nas petoro da preživi sa 640 maraka, dok ljudi zarađuju po 10-12 hiljada i normalno da oni ne osjete te potrebe. Ali nam zato u svakom momentu za neplaćeni račun dolazi isključenje. Da li struje, da li vode, da li bilo čega. I onda se pitamo zašto su naši najmiliji dali živote. Jedna od primjedbi odnosila se na rješavanje problema nezaposlenosti djece poginulih boraca. Važno je koja je politička partija, važno je ko je stric, ujko, tetak, kum, prijatelj, da se može zaposliti. Sve se mora riješiti zakonom i nikakva kasnija rješenja pod zakonskim aktima nisu prihvatljiva, rekao je predsjednik boračke organizacije Sarajevsko-Romanijske regije Željko Lalić. Borci ove regije ne slažu se sa obračunavanjem osnovice jer je ona vezana za raspoloživa sredstva, ne uz prosječnu platu kako bi oni željeli. Zahtjev na kojem će se također insistirati jeste da se jasno zna da je boračka organizacija reprezentativni predstavnik boračkih kategorija, naglašava Lalić. A ono što vlada postalo moda da daje još nekim organizacijama koji imaju ili nemaju ni minimalan broj članova da im daju da su od javnog interesa, to nek s njima razgovaraju i pregovaraju. Za financiranje boračkih kategorija na lokalnom, gradskom i državnom nivou mora se odrediti procenat. Prijedlog boračke organizacije je da ta izdvajanja budu u visini od 3% od opštinskog ili gradskog budžeta za financiranje boračke organizacije. Da ne bi svake godine pre donošenja budžeta zavisili da li se načelnik opštine i njegovim odbornicima sviđaju predstavnici boračke ili obrnuto, da se navlačimo oko budžeta, imamo jednostavno opština koje se tu tako bahato ponašaju da nije normalno. Primjedbe imaju i predstavnice porodica zarobljenih i poginulih boraca istočno Sarajevo. Uporedite porodicu poginulog boraca koja primala invalidninu 200 maraka, a ministar tada imao 1200, a danas ministar ima 4-5 puta veća primanja, a dok invalidnina ostala na istom procentu. U nacrtu zakona nema restriktivnih odredbi, kategoričan je pomoćnik ministra boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović. Poboljšane su određene odredbe, uvedena neka nova prava i proširena određena prava. Potrebno je naglasiti da iz garantnog osnova u penzijskoj invalidskoj zaštiti neće biti istisnuti svi korisnici koji su bili do sada, koji su imali pravo na zaštićeni garantni osnov. Zadržat će se porodice poginulih boraca i po posljednjim dogovorima sa boračkom organizacijom, drugim nevladnim organizacijama, ratni vojni invalidi koji su invalidske penzije stekli po osnovu oštećenja organizma zadobijenog u ratnim uslovima. Zakonom je između ostalog, dodaje Milunović, precizirano i da supruge poginulih boraca i vojnih invalida mlađi od 45 godina i nakon što se izgubile pravo na porodičnu invalidninu završetkom školovanja djece, nastavljaju da koriste to pravo. Odredbom nacrta ovog zakona članovi porodica umrlog vojnog invalida od prve do četvrte kategorije stiču pravo na porodičnu penziju bezuslovno, bez utvrđivanja uzročno-posledične veze. Prema riječima pomoćnika ministra boračko-invalidske zaštite Republike Srpske, veoma značajno je i brisanje iz zakona na imovinskog cenzusa. Nakon istočnog Sarajeva i Trebinja javne rasprave o ovom zakonu biće održane i u Prijedoru, Zvorniku, Bijeljini, Doboju i Banja Luci.